U obrazloženjima predloga upućenim Gradskoj skupštini Beograda, Srpski nacionalni savjet je, između ostalog, naveo: Sveti Jovan Vladimir je rođen u Dukli i bio je njen vladar, najmoćnije srpske kneževine tog doba, priznat je kao svetac i mučenik. Svečeve mošti se smatraju hrišćanskim relikvijama i privlače mnoge vjernike, naročito na dan praznovanja kada se njegove mošti odnose u manastir kod Elbanasa, gdje se na taj dan okupi veliki broj vjernika. Vladimirov krst, za koji se vjeruje da ga je držao rukama za vrijeme pogubljenja, smatra se hrišćanskom relikvijom. Krst se tradicionalno čuva u porodici Andrović iz Veljih Mikulića kod Bara. Svake godine na Trojičin dan se iznosi pred litijom na vrh planine Rumije. Sveti Jovan Vladimir se smatra prvim srpskim svecem i nebiskim zaštitnikom grada Bara. Po njemu je nazvan i monumentalni saborni hram u Baru, kao i orden Svetog Jovana Vladimira. Jelena Lazarević, udata Balšić, a potom Kosača, bila je srednjovjekovna plemkinja, kćerka srpskog kneza Lazara i knjeginje Milice. Udala se 1386. godine za zetskog gospodara Đurđija II. Balšića. Ostavši udovica, kasnije se preodala za vojvodu Sandalja Hranića Kosaču. Uživala je veliki ugled kao pokroviteljka Srpske pravoslavne crkve. Spadala je među one znamenite žene srednjeg vijeka koje su svojim životom, mudrošću, sposobnostima i obrazovanjem obilježile vrijeme u kome su živjele. Sahranjena je u crkvi Svete Bogorodice na ostrvu Beška na Skadarskom jezeru. U toku vidovdanskih svečanosti dio Jeleninih mošti je vraćen u rodni Kruševac. Od 2007. godine uvedena je renomirana nagrada za književnost Jelena Balšić. Princ Mihajlo Petrović Njegoš, rođen je u Podgorici 14. septembra 1908. godine, umro u Parizu 24. marta 1986. godine, bio je princ iz kraljevske kuće Petrovića. Princ Mihajlo Petrović je posljednji veliki Petrović Njegoš, sin princa Mirka i Natalije Konstantinović, i jedan od rijetkih koji su odbili krunu dva navrata. Ime je dobio po ujaku svoje majke, knezu Mihajlo Brenoviću. Već je rođenjem po zamisli ruskog dvora i kralja Nikole, njegovog djeda, planiran da bude nasljednik prestola buduće Ujedinjene Srpske države. Potpisujući se kao knez od Crne Gore, borio se za prava Srba, naroda kojem je svim srcem pripadao. Tako je u martu 1971. godine tužio opštinu Cetinje i Republiku Crnu Goru zbog namjere da se poruši Njegoševa kapela na Lovćenu, a ostaće zapamćena i njegova borba za odbranu kapele Petra II. Petrovića Njegoša na Lovćenu. Mitropolitan Filohija, rođen je u Barama Radovića 7. januara 1938. godine, a umro u Podgorici 30. oktobra 2020. Bio je mitropolit crnogorsko-primorski. Prije toga bio je episkop banatski. Uoči Božića 1991. godine je došao na Cetinje kada biva ustoličen za mitropolita crnogorsko-primorskog. Mitropolitan Filohije je podstakao obnovu crkvi i manastira i povećao broj sveštenika. Zabilježeno je da je u vrijeme njegovog stolovanja u Crnoj Gori obnovljeno i izgrađeno više od 600 hramova i manastira. Predavao je na Bogoslovskom fakultetu u Beogradu. Mitropolitan Filohije je bio drugi po rangu među episkopima u hijerarhiji Srpske pravoslavne crkve, odmah nakon Patrijarha Srpskog. Nosilac velikog broja odlikovanja i medalja, počasnih spomenica i plaketa. Objavio je više desetina knjiga naučnih radova, a pored teologije i filozofije, bavio se prevodilaštvom, eseistikom i poezijom. Mitropolitan Filohije više puta u javnosti iskazao stav o potrebi očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Također, otvoreno se zalagao i za zajedništvo Srbije i Crne Gore. Miloš Obajić, rođen 23. decembra 1945. godine, umro u Beogradu 24. aprila 2021. godine, bio je srpski i francuski slikar i vajar. Smatra se jednim od najznamenitijih srpskih i evropskih umjetnika. Po ocu Voju potiče iz srpske familije iz Crne Gore, koja je krajem 19. vijeka donijela u Crnu Goru prvi bioskop, prvu robnu kuću, prvo pozorište, čitaonicu i biblioteku, bleh orkestar, prve novine i časopise. Svoja djela je predstavio na preko 80 samostalnih izložbi širom planete i učestvovao na oko 500 grupnih izložbi. Njegova djela se nalaze u 40 muzeja savremene umjetnosti u svijetu. Dobitnik je niza domaćih i međunarodnih priznanja. O radu Miloša Šobajića objavljeno je 5 monografija i blizu 700 tekstova u francuskoj, italijanskoj, srpskoj, američkoj, japanskoj, grčkoj i njemačkoj štampi, kao i veliki broj televizijskih filmova i prikaza. Sahranjen je u Aleji zaslužnih građana u Beogradu.